Partija Ujedinjenih penzionera Srbije Milan Krkobabić danas je predala predizbornu listu Gradskoj izbornoj komisiji u Pirotu. Reč je o trećinskoj listi sa 19 kandidata za odbornike u lokalnom parlamentu. Konačno smo završili sa prikupljanjem potpisa, predali smo listu Partije Ujedinjenih penzionera Srbije Milan Krkobabić. Lista je jednotrećinska i na njoj su istaknuti građani Pirota, kako penzioneri, tako i mlađi ljudi radno angažovani, i očekujemo da će u narednom periodu kampanja proteći u najboljem redu i da će PUPS u Pirotu osvojiti dovoljno broj glasova da ima minimalno poslaničku odborničku grupu, što znači da zastupa interese i penzionera i radnika i poljoprivrednika i socijalno ugroženih građana. I naš moto koji je u zadnje vreme obnova i oživljavanje srpskog sela da dođe do punog izražaja. Nosilac liste PUPS Milan Krkobabić za lokalne izbore u Pirotu je doktorka Srebra Kostić. Iskreno, ja sam prvi put ovako možda malo i tremu na početku, politički prvi put angažovana, ali u svakom slučaju, što se tiče PUPS-a, smatram da ima širinu definitivno, da obuhvata, ima veliku ciljnu grupu, obuhvata naravno od penzionera preko radno angažovanih ljudi, zatim preko poljoprivrednika, seljaka, radnika, bilo gde u privredi ili van privrede, privatnom sektoru, nebitno. Tako da i preko socijalno ugroženih i tako dalje. Tako da su to zaista velika je ciljna grupa i smatram da imaju viziju, imaju konkretne ciljeve. Gradska izborna komisija treba da verifikuje prikupljene potpise i ako proglasi listu, Partija Ujedinjenih penzionera Srbije Milan Krkobabić će na listi za lokalne izbore u Pirotu biti pod rednim brojem 7.